Poštovani gledalci, dobar dan. Na programu Radio Televizije Novi Pazar pratite informativnu emisiju Vesti. Ministar turizma i omladine Husein Memić izjavio je da će do početka oktobra ove godine početi izgradnja rečnih korita na područjima ugroženim poplavama. Dolazim iz Novog Pazara, bile su velike poplave. Na rečnom koritu oko reke Trnavice i Ošanice uvek imamo problem zato što taj ceo deo nije ukorićen. Ono što je jako bitno, a to sam rekao i pre nekoliko dana na gostovanju na jednoj televiziji, jeste da ćemo mi negde do kraja juna ili početak jula imati raspisivanje javne nabavke posredstvom Svetske banke i da ćemo uspeti da, verujem, do kraja septembra ili do početka oktobra krenemo sa izgradnjom rečnih korita na tim ugroženim područjima. Jako je bitno pre svega da mi kao funkcioneri, mi kao ministri, da mi kao ljudi u ovakvim situacijama budemo sa narodom, izjavio je Memić. Predsjednica vlade Republike Srbije Ana Brnabić predsjedavala je sednicom radne grupe za koordinaciju aktivnosti na saniranju posljedica poplava i pripremi državnih programa pomoći i obnove nakon poplava koje su zadesile Republiku Srbiju. Ministar turizma i omladine Husein Memić izjavio je da je juče do 16 časova podeljeno 34.700 vaučera za subvencionisani godišnji odmor u Srbiji. On je istakao da se vaučeri dele po istoj dinamici i uslovima kao i prošli put i da će moći da se koriste do 20. novembra. Mi smo 30. maja za nepuni dan podelili 100.000 vouchera, ali po ovoj dinamici trebalo bi da to bude do sutra svih 100.000 vouchera, odnosno novi 100.000 vouchera podeljeno. Ukupno 300.000 vouchera je podeljeno od 4. maja, odnosno 4. januara, 30. maja i sada 20. juna. 300.000 ukupno vouchera za subvencionisani odmor u Srbiji, 1,5 milijardi dinara je vrednost svih vouchera. Voucheri se danas dele, znači, po istoj dinamici kao i prošli put sa istim uslovima i moći će da se koriste do 20. novembra. Po 5.000 za najmanje 5 noćenja. I po ovoj dinamici kao i po prethodnim najviše je penzionera. 50% svih vouchera koriste penzioneri i 30% vouchera koriste zaposlena lica koja imaju primanja do 70.000 dinara. Već je porast studenata, ali zapravo 80% koriste penzioneri i zaposlena lica. Na Državnom univerzitetu u Novom Pazaru danas je počelo prijavljivanje kandidata za upis u prvu godinu studija. Prijavljivanje traje još sutra i preko sutra, a po broju kandidata koji prvog dana predaju dokumenta može se očekivati velika konkurencija na većini studijskih programa. Ove godine indeks Državnog univerziteta na 17 akreditovanih studijskih programa dobit će 730 studenata, od kojih će se 505 finansirati iz budžeta Republike, dok će 225 biti samofinansirajućih. Testovi srpskog, odnosno maternjeg jezika, počelo je i polaganje završnog testa za učenike 8. razreda osnovnih škola. Za sutra je zakazan test iz matematike, dok je za petak planiran treći test na kome osnovci biraju iz kog predmeta će testirati svoje znanje – biologije, geografije, istorije, fizike ili hemije. Osnovne škole Bratstvo polaže 206 učenika, svi su prisutni, svi su došli, krenulo je polaganje bez problema i mi smo obišli učenike malo da ih opustimo, da nemaju neki pritisak i nadam se da će uraditi dobro i da će upisati željene škole i to sad u osnovnoj školi Bratstvo nije bilo problema, obično bi učenici upisivali željene škole, nadam se da će i ove školske godine isto biti. Ima li još nekih pravila tokom polaganja testa? Pa nema, standardno sve ostalo isto, se zove sve po propisima koje je Ministarstvo prosvete odredilo, mi postupamo. To je jedina izmjena bila ta oko kombinovanog ispita, sad je izborni predmet i to je to. Z
Zbog radova na deonici državnog puta Novi Pazar-Raška saobraćaj danas je u obustavi u periodu od 8 do 17 časova u punoj širini kolovoza. To su obavestili iz preduzeća Novi Pazar put. Oni podsjećaju učesnike u saobraćaju da su dužni da poštuju postavljenu saobraćajnu signalizaciju, instrukcije saobraćajne policije i odgovornog izvođača radova za korišćenje mogućih alternativnih putnih pravaca. Leto na severnoj zemljinoj hemisferi počeće danas u 16:57, a u isto vreme za stanovnike na južnoj zemljinoj polulopti počinje zima. Na dan početka leta obdanica najduža, noć najkraća. Kako je sunce izašlo u 4:51, a zalazi u 20:27, to znači da će obdanica trajati 15:36, a noć svega 8:24, saopšteno je iz Astronomskog društva Ruđer Bošković iz Beograda. Kako se navodi u saopštenju, na dan početka leta sunce pravi svoj najveći dnevni luk iznad horizonta, izlazi na severoistoku, na jugu dostiže najveću dnevnu visinu, a zalazi na severozapadu. Danas pretežno sunčano i toplo vreme posle podne uz lokalni razvoj oblačnosti u brdsko-planinskim predelima uz kišu i kratkotrajne pljuskove sa grmljavinom. Maksimalna dnevna temperatura u našoj zemlji danas do 34 stepena. Pratili ste vesti na vašoj radioteleviziji Novi Pazar. Hvala za vašu pažnju i poverenje. Posetite i naš web portal www.rtvnp.rs. Tamo se nalaze posljednje i proverene vesti. Još jednom prijatno.